Ministar spoljnih poslova Srbije Marko Đurić izjavio je u Briselu da će Srbija do 2027. godine završiti sve teške reforme za pristupanje Evropskoj uniji koje se odnose na ekonomsku, političku i sve druge sferi života, te da je visokom predstavniku Evropske unije Žozepu Borelju ukazao da se nad srpskim narodom na Kosovu i Metohiji vrši sistemska diskriminacija. Đurić je rekao da je položaj Srba na Kosovu i Metohiji užasan i da je razgovarano o mnogim aspektima kršenja prava Srba. Imamo 100 novih javnih notara, nijedan Srb srpske nacionalnosti, iako ih je veliki broj iz redova srpskog naroda kvalifikovan, rekao je Đurić novinarima u Briselu nakon sastanka sa Boreljom. On je naveo da očekuje da konačno posle 27 godina Srbiji budu valorizovane teške reforme koje je sprovela, te da već na jesen budu otvoreni novi klasteri i poglavlja. To je važno za naše pozicioniranje na evropskom putu. To je važno zbog našeg životnog standarda, ekonomije, ali i društva kako želimo da imamo, rekao je Đurić. Odgovarajući na pitanje o procentu usaglašenosti Srbije spoljnom politikom Europske unije, Đurić je rekao da su visoki predstavniki Evropske institucije generalno jasne u očekivanjima od Srbije da se usaglasi sa spoljnom politikom Evropske unije, ali da će Srbija voditi računa o srpskim interesima. Oni će uvijek očekivati više, a mi ćemo uvijek voditi računa o onome što je srpski interes, a srpski interes je i nastavak i ubrzanje puta ka Evropskoj uniji i nastoje da izbalansiramo sve te elemente i uvažimo ono što možemo, rekao je Đurić. On je dodao i da je danas u Briselu jer je Evropa važna za Srbiju, ali i da vjeruje da je Srbija važna za Evropu, kao i da je sa Boreljom razgovarao i o tome kako da se Srbija još više približi Evropi. Đurić je rekao da je Srbija pod voćstvom predsjednika Srbije Aleksandra Vučića već na pravila iskorak u jačanju ekonomije, infrastrukture i institucija, kao i da je u tome i jača od pojedinih članica Evropske unije. Ali želimo da budemo dobri džaci i da nam se prizna sve dobro što smo uradili na reformama, jačanju prava i da naša vrijednost kao naroda bude prepoznata, da imamo ravnopravne uslove i da ne budemo tretirani kao zemlje drugog reda, rekao je Đurić.